Zovem se Almir Avdagić, nastanjen sam tačno na selištu, zatražio se, obratio sam se za pomoć Centra za socijalni rad, pošto nigdje nemam nikakva primanja, invalidsko sam lice, da mi izvrše zamjenu stolarije, prozora, 2 i vrata. Oni su pristali, humanitarno mi pomognu, a inače preselio sam se iz razloga što mi je na staroj kući propao krov, tako da više nije uslovno da tu živim. Dali su mi tu 43 kvadrata koji pokušavam da sredim da bi mogu da u tome se smjestim i da živim. Zahvaljujem se unaprijed dobrim ljudima, direktorici Centra za socijalni rad, ljudima koji su dali to humanitarnu pomoć i to je to. Saradnja između Alter Rural i Centra za socijalni rad Visoko počela je početkom 2025. godine. Na prvom sastanku smo odmah dogovorili da se uradi sanacija i adaptacija stambenih objekata za 3 porodice, kao i plaćanje električne energije za 8 porodica sa višečlanim brojem domaćinstva. Jednoj porodici je urađena kompletna adaptacija kupatila, dok je za 2 porodice urađena promjena stolarije kao i ulaznih vrata i sobnih vrata u prostorijama. Ja sam Ramiza Salabegoli, živim u Donjem Mostu, Šareni Hanovi. U ovu organizaciju sam uključena da mi pomogne preko puta socijalnog rada gospodin Kemo i njegova ekipa. Bila sam u socijalnoj potrebi. Zbog neuslovnih zbog neuslova daljeg u toj kućici u kojoj sam živjela, počela je da se ruši, a preko puta mene stara kuća koja je pripadala čitavoj porodici, u njihovom sklopu oni su se složili da je ja radim i socijalni rad je pokrenuo akciju sa donacijom Francuske koji su mu izašli u susret. Svima bi se zahvalila. Potrajalo je dugo, ali šta ću? Radova je bilo puno, kuća je stara, od Čerpića je. Puno je bilo znanja trebat imat, pa uraditi ovako nešto od neke kuće. Sad u kojem ću ja da živim ko Buda, inšala. Ja moram reći da je gospođa Sara jedna od osoba i njeno udruženje sa kojima smo najbrže ostvarili kontakt i najbrže realizovali projekat na kojem smo radili. Mi smo radili na 3 stambene jedinice, gdje smo na 2 stambene jedinice izmijenili kompletnu stolariju na kućama i u jednoj stambenoj jedinici smo uradili renoviranje kupatila i još dodatno smo uradili za 8 naših korisnika plaćanje računa za godinu dana za električnu energiju. Ovim putem želim da se zahvalim gospođi Sara i organizaciji Alter Rural koji su prepoznali da imaju Visokom osoba socijalno ugroženih i gdje smo mi dali imena i spiskove tih osoba gdje su oni naravno u najbrže mogućem vremenu realizovali ovaj projekat na kojem smo radili. Općina Iljaš i udruženje Alter Rural već tradicionalno sarađuju i putem naše saradnje omogućavamo, odnosno poboljšavamo uslove stanovanja za porodice u stanju socijalne potrebe. Ove godine realizujemo zajedno 2 projekta. Prvi projekat je pomoć porodici Osman Jetimi. Radi se o gospođi koja živi sama u neuslovnom objektu, to jeste montažnom objektu i živi u objektu sa sinom sa posebnim potrebama. Nalazimo se u mjesnoj zajednici Misoća, opština Iljaš. Trenutno smo u izgradnji stambenog objekta za porodicu Osman Jetima i njenog sina Muharema koji ima 23 godine, koji su živjeli u jako lošim uslovima, gdje je došlo do velikih propusta u kući koja je u jako lošem stanju bila. Mi želimo da oni imaju uslove maksimalne za život koji treba jedan građanin Bosne i Hercegovine da ima. Mi bi da se zahvalimo prije svega organizaciji Alter Rural
koja je pomogla nam u ovoj izgradnji ovog objekta, kao i najveću zahvalnost našim građanima mjesne zajednice Misoća i privrednicima opštine Ilijaš, kao i drugim ostalim ljudima koji su pomogli u ovoj izgradnji ovog savremenog objekta. I ako Bog da, očekujemo za neki mjesec dana do 2 mjeseca najdalje zbog vremenskih uslova da će ovaj objekat biti završen i da će ova porodica sretno se vratiti u svoj dom. Sinergijom volje, snage možemo zajedno pomoći obezbijediti normalne uslove stanovanja za jednu porodicu i sretni smo da danas takvu sliku šaljemo iz općine Ilijaš. Druga porodica je porodica Šečić Elme, 9-člana porodica u kojoj žive 5 malodobne djece. Žive u objektu koji je neki 50 kvadrata. Samostalno su nadogradili taj svoj objekat i općina Ilijaš i udruženje Alter Rural je obezbijedilo građevinski materijal za opremanje tog objekta i ugradnju. I ove godine je udruženje Alter Rural u sklopu svoga projekta poboljšanja uvjeta stanovanja za socijalno ugrožene osobe u ruralnom području Bosne i Hercegovine na području općine Fojnica uvrstilo 3 obitelji slabijeg imovnog stanja sa kojima je sklopilo ugovor o sanaciji njihovih stambenih objekata. To su obitelj Bošnjak Ruže, Vrebac Slavke i Rizić Ferida. Nalazimo se u Fojnici ispred obiteljske kuće Ruže Bošnjak, koja je socijalni slučaj, kojom je par organizacija i uz pomoć dobrih ljudi pokušali smo da obnovimo dom. Radili smo od zidova, stropova, podova. Zahvaljujući ovoj organizaciji uključilo je se još privatnih ljudi sa područja seljaka, Krešava, Fojnice, da se pomogne, da se sanira još neki dijelovi objekta. Evo ovo rezime ovogodišnjeg rada i saradnje s Alter Ruralom. Imali smo 3 porodice. Kod jedna porodica sanacija krova, druga porodica sanacija kupatla i treća porodica obezbeđenje unutrašnjih vrata i kupovina elemenata za kupatlo. Ja se zovem Milanka Vukašinović, živimo na Lukama, ulica Desanke Maksimović, alternativnom smještaju. Dobili smo donaciju preko Crvenog krsta i vaše organizacije za kupatlo. Uradili su sve, izmijenjali, pošto je muž invalid 100%, uslovi su bili nikakvi za kupanje, za sve. Sad smo sve je izmijenjeno, izmijenili su i cijevi, i struju, pločice, tursko kupatlo uradili. Mnogo nam znači. Zahvalni smo stvarno puno. Ove godine imamo i novitet. Iza mojih leđa je adaptirano dječje igralište, zabavište ovdje u naselju Luke na Palama i ovo nam je od velikog značaja jer ovdje je jedno veliko naselje. Ima dosta male djece i tako da je sad obnova ovih svih njihovih elemenata bitna za zaštitu i za druženje našim najmlađim sugrađanima. Hvala još jednom i nadam se uspješnoj saradnji u buduće. Evo i u 2025. godini javna ustanova Centar za socijalni rad Breza u saradnji sa organizacijom Alter Rural nastavlja projekat poboljšanja stambenih uslova osoba u stanju socijalne potrebe. Evo ove godine smo imali 4 porodice gdje smo kod 3 romske porodice radili sanaciju. Kod jedne smo radili sanaciju krova, kod druge 2 smo radili znači stolariju, gradnju stolarije i 4. porodica kao u teškom stanju gdje ima bolesnika na postelji. Radili smo također sanaciju krova. Ovim putem se zahvaljujem Alter Ruralu, organizacija koja već 6. godina surađujemo zajedno i nadamo se da će u buduće nastaviti ovaj projekat jer zaista ovaj projekat daje rezultate
i pomaže našim korisnicima koji ne mogu sami svojim sredstvima obezbijediti sebi neke osnovne uvjete za poboljšanje življenja u svojim domovima. Ja sam Sabina Seferović, imam 7 djece, surkut mi radi, imam dječji doplatak, zahvaljujem se donatorima, su mi dali prozore, puno je hvala od mene. Drago mi je što su mi dali prozore. Eto, to je to. Ja nemam šta više da kažem. Već drugu godinu za redom Udruženje Alterural podržava Udruženje Centar pozitivne prakse u Brezi kroz finansiranje naših radionica koje radimo u sklopu projekta Godine su samo broj sa našim korisnicima iznad 55 godina. Ove godine, u 2025. godini, smo podržani kroz 2 radionice. Jedna je književni klub gdje je kroz donacije Alterurala obezbeđene su 43 članarine za naše korisnice u Gradskoj biblioteci u Brezi, koje će moći koristiti narednu godinu dana, dok su također finansirane i radionice, ekološki održive radionice koje je provodila naša umjetnica Mersiha sa našim korisnicima, gdje je cilj bio da nauče kako da recikliraju materijale i kako da od njih naprave kreativne poklone. Udruženje Alterural i ove godine podržava udruženje Naša ideja kroz projekat Partizan, gdje će se obezbijediti 2 stola za stoni tenis te sprave za vanjsko vježbanje na otvorenom. Važno je napomenuti da je Partizan otvoreni prostor koji objedinjuje razne generacije u Brezi koji se koristi potpuno besplatno. Nije potrebno posebno naglašavati važnost ovakvih projekata kojih nažalost i nema dovoljno u ovom obimu u kom Alterural nastoji da ih približi našim lokalnim zajednicama i značaj istih je zaista nemjerljiv u današnje vrijeme. Drago mi je da ćemo shodno najavama u posebnom periodu posebnu pažnju obratiti na poboljšanje uslova stanovanja za osobe sa invaliditetom, na čemu se evo i nekako unaprijed zahvaljujemo organizaciji i udruženju Alterural, ali još jednom i na svim onim realizovanim aktivnostima koje su iza nas.